Nakon višečasovnog zasjedanja, opštinski odbor SDS-a Gradiška isključio je sinoć iz stranke Tihomira Mihajlovića i Radomira Pjanića. Narodnom poslaniku Slavku Dunjiću izrečena je opomena i suspenzija. Nezvanično je riječ o članovima SDS-a koji ne podržavaju aktuelnog načelnika opštine Gradiška Zorana Latinovića. Tihomir Mihajlović prethodno je smijenjen s mjesta direktora Doma zdravlja Gradiška, a Radomir Pjanić je načelnik opštinskog odjeljenja za inspekcije. Poslanik Dunjić, koji je oštro kritikovao predsjednika SDS-a Mladena Bosića i načelnika Latinovića, izjavio je da je ovakva odluka donesena da bi se spriječilo njihovo učešće na narednim stranačkim izborima. Sad sam potpuno uvjeren da je ta kazna meni odmjerena i da je inače sve ovo bilo projektovano da bi mene spriječili da učestvujem u narednim unutarstranačkim izborima.